Danas na Đurđevdan bi Danka proslavila svoj drugi rođendan, ali nažalost taj dan nije dočekala. Viši sud je produžio pritvor osumnjičenima za ovo strašno ubistvo, kao i ocu Dejana Dragijevića, koji se tereti za pomoć učiniocu posle izvršenog krivičnog dela. Također, Dejan Dragijević i Srđan Janković se trenutno nalaze na psihijatrijskom veštačenju u specijalnoj zatvorskoj bolnici u Beogradu. Ovaj slučaj predstavlja težak teret kako za pravosudni sistem, tako i za celu zajednicu, a nadamo se da će istina biti razotkrivena i da će pravda biti zadovoljena. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.